Tableti s Windowsima oduvijek su bili upitne upotrebljivosti. Microsoft će to pokušati promijeniti s Windowsima 8 koji je najavio kao cross-platformski OS, točnije namijenjen PC-ima i mobilnim uređajima. Zbog toga smo Windows 8 Consumer Preview odlučili isprobati na tabletu, kao njegovom budućem prirodnom okruženju s touchscreen mogućnostima. Uzeli smo Acerov Iconia Tab V500, koji dolazi s predinstaliranim Windowsima 7, a pokreće ga AMD-ov dvojjezgrni C60 procesor na taktu od 1 GHz, te je opremljen s 2 GB RAM-a. Umjesto HDD-a ima SSD od 32 GB, po nama premalo za Windows sustav. Nakon relativno brze instalacije dočekao nas je login ekran. Za korištenje Win 8 sustava potreban vam je Windows Live ili Hotmail ID. Nakon logiranja sustav odmah povuče mailove i kontakte, osobito ako ste ranije spojili Windows Live uslugu s Facebookom. No nije nam se svidjela nemogućnost odlogiravanja korisnika, odnosno to nije jednostavno riješeno. Dobar Acerov tablet i na Windowsima 7 je radio dobro, no tek i s osmicom i Metro sučeljem dobio dodatno na funkcionalnosti. S obzirom da Iconia Netbook tablet nije originalno predviđen za ovaj sustav i da je u pitanju Consumer Preview inačica, sustav je pokazivao neke manjkavosti. Primjerice, nije responsivno radila naredba za multitasking kod dodirivanja, no uz naredbe mišem sučelje s otvorenim aplikacijama bilo je lakše dostupno. Dojam je da unatoč dobrom Metro sučelju, sustav baziran na dodiru i dalje zaostaje za Android i iOS tabletima, čak i za Windows Phone 7 telefonima. Naročito po preciznosti i reakciji na dodir, ali ponavljamo, riječ je o preview inačici koju još očekuju poboljšanja i novi driveri. No s druge strane, moćan Windows sustav nudi mnoštvo profesionalnih programa i alata. S korisničke tablet strane, Windows 8 ima aplikacije posebno izrađene za Metro sučelje. Dostupne su skidanjem s marketa i dodaju se na kraj pregleda Metro aplikacija. Dugim dodirom moguće je napraviti razmještaj prema vlastitom nahođenju. Naglasak je stavljen na korištenje Microsoft usluga naravno. Za korištenje vam je potreban Windows Live ID. Tu su Store, SkyDrive, Messenger, ali i pristup drugim računima kao što su Facebook, Google, Twitter. Aplikacija za instant messaging nije nas se dojmila, jer jednostavno nije baš praktična. Aplikacije rađene za Metro sučelje lijepo izgledaju, a Market i Xbox Live nude manje aplikacije nego konkurentni mobilni operativni sustavi, no to se brzo mijenja. S tim da i dalje na uređaju imate dio sustava koji nalikuje na Windows 7 i na kojemu rade punokrvni Windows programi. Pitanje je kako će izgledati konačna verzija Windows 8 za tablete, hoće li imati funkcionalnosti iz Windows 7 sustava i podršku za programe koji su se na njemu izvršavali. Uz malo navikavanja, navigacija kroz osmicu je lagana, no upotrebljivost Windows tableta bit će upitna do pojave dovoljne količine aplikacija koje će pokazati pravo lice novih Windowsa.